Fudbaleri Romanije zasluženo su na svom terenu rezultatom 3-0 porazili jesenjeg šampiona fudbalskog šampionata Republike Srpske Sutjesku iz Foče. Svi golovi pali su u drugom poluvremenu, a vodeći za Paljane dao je Nemanja Knežević u 57. minuti. Samo dvije minute kasnije u listu strelaca se upisao Blagojević, nakon što je vješto izbjegao ofsajd zamku. Konačan rezultat, 15 minuta prije kraja, Romanija Sutjeska 3-0, svojim drugim golom postavio je kapiten tima sa pala Nemanja Kneževića.